Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti Herceg televizije. Ostanite sa nama. Na početku izdvajamo teme dana. Milić, povećanje penzija početkom sljedeće godine. Trebinje, smještajni kapaciteti za praznike skoro popunjeni. Biblioteka u gradu Sunca krije repliku najstarijeg ćiriličnog rukopisa. Kamene ploče u pravoslavnoj svetinji. Šta simbolizuju rajske ptice koje su ukrasi Miroslavljevog evanđelja? Kako ojačati imunitet u zimskom periodu? Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske odlučio je da dnevni red sutrašnje sjednice parlamenta bude proširen razmatranjem prijedloga izmjena i dopuna zakona o visokom obrazovanju i tačkom koja se odnosi na proslavu Dana Republike 9. januara, rekao je predsjednik Republičkog parlamenta Nenad Stevandić. Znači, kolegijum samo dodao dve tačke dnevnog reda. Jedan je imenovanje odbora za proslavu ovoga, kako se zove, 9. januara, u skladu sa zaključkom Narodne skupštine od 2. jula. Tako da smo tu uključili sad jedan širi broj i veći broj ljudi vezano za to što je, da kažemo, što su odluke i Svesrpskog sabora i ono što smo mi usvojili kao zaključke u Narodnoj skupštini Republike Srpske, govorili da će Narodna skupština zajedno sa vladom i predsjednikom da se uključi u taj proces, da bi dobio širu težinu, a sve vezano za referendum koji je provedeno 9. januara. Još jedna tačka je ubačena na zahtje vlade o visokom obrazovanju po hitnom postupku, tako da je to sve ostalo isto kao na prošlom, kako se zove ovaj kolegijum. Ročište u procesu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Miloša Lukića za nepoštovanje odluka Kristijana Šmita, koje je pred sudom BiH bilo predviđeno sutra, odgođeno je za 5. decembar, izjavio je branilac predsjednika Srpske advokat Goran Bubić. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić najavio je da će od nadležnih organa u BiH tražiti da u Sarajevo pozovu specijalnog izvjestioca UN-a kako bi sačinio izvještaj o negativnom uticaju sankcija SAD-a koje predstavljaju najgrublje kršenje ljudskih prava. Ono što je važno da pri Savetu za ljudska prava Ujedinjenih nacija, koji predstavlja najvišu i najsveobuhvatniju instituciju i instancu u okviru sistema za zaštitu ljudskih prava, da je uspostavljen specijalni mehanizam zaštite jednostranih sankcija koji je predstavio specijalni izvestioc UN-a za jednostrane i prinudne mjere. Specijalni izvestioc je predstavio dokument koji sadrži principe ponašanja kojima treba da se rukovode međunarodne organizacije, države, poslovni sektor i pravosuđe u slučaju izricanja jednostranih sankcija i situacije koja nastupa tada. Brojne države su zvanično intervenisale i dostavile izvještaje pismenim i usmenim putem izuzev Bosne i Hercegovine. Što je za nas, da kažemo, bilo nešto vrlo zanimljivo, budući da su sankcije prema ljudima koji vrše svoje ustavna prava u Bosni i Hercegovini uzrokovali njihovo, da kažemo, otežano funkcionisanje i, da kažemo, ugrožavanje njihovog života, kvaliteta života. Usmeni dio prezentacije koji je profesor Dakić izneo, koji je vezan za nas iz Republike Srpske, pa i iz Federacije, odnosno jer ima i tamo, je ukazio na nedostatke principa i remedijalnih mehanizama kojima bi Republika Srpska i slični entiteti mogli da zaštite svoje građane. Potreba za ovakvu intervenciju je nastala uslijed indolentnosti organa Bosne i Hercegovine da pokrenu postupke za zaštitu lica iz Republike Srpske ili Federacije Bosne i Hercegovine, što ovu situaciju zajedno sa nekim drugim okolnostima čini još jedinstvenijom u odnosu na sve ostale države. Mi smo se odlučili na sljedeće. Intervenisat ćemo pisanim putem vezano za štetnost sankcija u 4 tačke. Efekti prema netargetiranim fizičkim licima koji su poslodavci pod sankcijama. Što će reći ljudi koji nisu pod sankcijama, ali njihovi radnici trpete ovaj... Efekti prema netargetiranim fizičkim licima čiji su poslodavci pod sankcijama. To je broj 1. Broj 2. Efekti prema funkcionerima Republike Srpske koji su pod sankcijama zbog izvršenja svojih ustavnih ovlaštenja u zakonodavnom postupku. 3. Efekti sajber napada koji se desio u oktobru 23. godine na institucije Republike Srpske, što je negativno uticalo na kritičnu infrastrukturu i efekti u vezi sa funkcionisanjem i ponašanjem bankarskog sektora. Opšti zaključci ove konferencije, gdje je gospodin Dakić bio jedan od panelista i uvodničara, su sljedeći. Bilo koje sankcije koje ne izrekao Savet bezbjednosti Ujedinjenih nacija su kršenje međunarodnog prava.
nam je drago da je i, da kažemo, specijalni izvjestitelj Ujedinjenih nacija utvrdio da su sankcije nad nama, kršenje međunarodnog prava i da je to zaključeno u Ženevi prema tri dana i naravno prošlo nezapaženo u BiH javnosti, pa onda mi u Republici Srpskoj moramo da objasnimo o čemu se radi. Dalje, da ne postoji pravno valjani osnov da opravda ovo kršenje međunarodnog prava koja ugrožava ljudska prava. I jedini koji su imali primjedbu, ali nisu mijenjali tekst ovih zaključaka, su bili kolege iz Velike Britanije. Bilo je preko 100 zemalja. I ono što ću ja, radi svega ovoga, biti prinuđen da uradim, molit ću gospođu Željku Cvijanović da na usaglašene adrese se obrati kao neko ko je titular, koji ima pravo da piše u Bosni i Hercegovini i da pozove specijalnog izvjestitelja za ljudska prava u Sarajevo. I drugo, uputit ću dopis svim ministrima u Savjetu ministara, predsjedavajući Savjetu ministara, i upozoriti ga na nevršenje svoje funkcije organa Bosne i Hercegovine, uključujući i srpske ministre, kojima ću napisati posebnu fusnotu u Savjetu ministara, jer su oni odgovorni zašto nisu reagovali i zašto je BiH bila bez reakcije prema Komitetu Ujedinjenih nacija za ljudska prava. U Republici Srpskoj doći će do redovnog godišnjeg usklađivanja penzija i one će od početka iduće godine prema trenutnim statističkim parametrima biti uvećane između 5,5 i 5,7%, rekao je direktor Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Mladen Milić. Vlada Republike Srpske će od januara mjeseca naredne godine u skladu sa Zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju Republike Srpske izvršiti redovno godišnje usklađivanje po unaprijed usvojenoj, odnosno propisanoj formuli, a to je 50% rasta prosječne plate u toku 2024. godine i 50% rasta cijene proizvoda, odnosno potrošačke korpe ili rasta stope inflacije u zavisnosti kako to zove. Prema sadašnjim pokazateljima Republičkog zavoda za statistiku, oni su jedini mjerodavni za praćenje i objavljivanje zvaničnih statističkih podataka u Republici Srpskoj, to povećanje, odnosno redovno godišnje usklađivanje će ići negdje od minimalno 5,5 pa do možda nekih i 5-7%. Sve u zavisnosti kako će se ti parametri kretati ova posljednja tri mjeseca, odnosno već za oktobar imamo podatke kako će biti u novembru i decembru. Opšte poznata stvar je da stopa inflacije od početka ove godine ima trend opadanja i to je dobro da nemamo divljanja cijena. Ono što su penzioneri juče izložili i na samom susretu sa predsjednikom vlade jeste da ukoliko dođe do povećanja električne energije da će to u značajnoj mjeri pogoditi standard najstarije populacije, imajući u vidu prosječnu penziju u Republici Srpskoj koja iznosi 594 konvertibilne marke. Ali ja ponavljam po ko zna koji put da od 278.000 penzionera svega 19.000 penzionera ima pun, odnosno efektivan radni staž bez posebnog staža u trajanju, u dvostrukom trajanju ili bez beneficiranog staža. I njihova prosječna penzija je 886 konvertibilnih maraka, što učestvuje u prosječnoj plati sa nekih 63%. Nažalost, kažem, veliki je broj korisnika prava koji imaju svega 15 godina ili svega 10-12 godina, pa onda imaju poseban staž u dvostrukom trajanju. Veliki je broj onih koji su otišli u onim kasnim 90. i početkom 2000. godina u penziju masovno sa starošću od 35-40 godina pod posebnim uslovima koji ne mogu imati neku penziju na zavidnom nivou. Penzija nije socijalno davanje, penzija je radno stečeno pravo i visina penzije isključivo zavisi od osnovice na koju su plaćani doprinosi i dužine perioda, odnosno staža osiguranja ili penzijskog staža na koji su provedenog u radnom odnosu na koji su plaćani doprinosi. Što veća plata, što veća stopa doprinosa i što duže da radite, imat ćete veću penziju. Ja moram istaći i to da je stopa doprinosa za penzijsko invalidsko osiguranje u Republici Srpskoj najniža u okruženju. Iznosi svega 18,5%, a prva sljedeća je 21,25%, pa čak do 26% koliko iznosu u Republici Srbiji. Bivši ministar građevinarstva Srbije Goran Vesić, koji je u pritvoru i štrajkuje glađu, počeo je i štrajk žeđu. Vesić je ranije danas zbog naglog pogoršanja zdravstvenog stanja prebačen u institut u Sremskoj Kamenici na dalje zbrinjavanje. Kako javljaju mediji, bivši ministar već skoro 20 sati nije uzimao vodu. Mediji prenose da Vesić veoma teško podnosi to što je pritvoren bez ikakvih dokaza, da ljekari najviše brinu zbog njegovog psihičkog stanja. Thank you.
U susret predstojećim praznicima, smještajni kapaciteti u Trebinju su skoro popunjeni. U pojedinim hotelima se traži i mjesto više. Po tradiciji Trebinje tokom novogodišnjih i božićnih praznika posjete turisti uglavnom iz susjednih zemalja. Smještajni kapaciteti skoro su popunjeni, a dobra ponuda za najluđu noć i praznike razlog je da se u Trebinju i ove godine traži krevet više. Trebinje će biti izuzetno dobro popunjeno tokom novogodišnjih i božićnih praznika. To nam govori informacije od naših kolega iz turističkog sektora, iz ugostiteljskog i hotelijarskog sektora koji nam govore da će njihovi objekti biti izuzetno dobro popunjeni u tom periodu. Dakle, nova godina i božićni praznici u Trebinju su tradicionalno izuzetno dobro popunjeni, pogotovo turistima iz regiona, tako će biti ove godine. I već sada ako uđete na booking i pogledate raspoloživost kapaciteta tih objekata, vidite da je mjesta za rezervaciju sve manje, što vam govori da su se hoteli u Trebinju i gostiteljski objekti izuzetno dobro pripremili za novogodišnje praznike. Dosta hotela će imati individualne programe, tako će i to privući, kažemo, turiste da možda već neki tradicionalno dolaze iz godine u godinu u te hotele da provode najluđu noć. Ono što turisti ne zaobilaze na jugu Srpske, kako u ljetnom periodu, tako i zimskom, su kulturno-istorijski spomenici, manastiri, vinarije i restorani sa tradicionalnom hranom. Pa postoje, da kažemo, te neke ustaljene rute koje su zanimljive turistima koji dolaze u Trebinje, kako u ljetnom, tako u zimskom periodu. To je svakako centar grada, Trebinjska pijaca, naravno, mnogo je skudnije to bogatstvo boja u odnosu na ljetni period. Naravno, Platan i gradski park i stari grad. Također, tu je nezaobilazno posjetiti i Hercegovačku Gračanicu, gdje se nalazi grob Jovana Dučića, i svakako manastir Tvrdoš, koji pored toga što je značajno religijsko središte, poznat je i po svojoj vinariji. Tako da nekako ove tri lokacije su zapravo nešto što je najinteresantnije turistima i što najčešće posjećuju, ali svakako ima onih koji su voljni da se i u zimskim mjesecima bave i planinarenjem i nekim ekstremnim sportovima, vožnja kvadom i tako dalje, što je dostupno u posljednjem periodu. Za sve građane Trebinja i posjetioce u organizaciji grada i turističke organizacije bit će organizovan doček nove godine na Trgu Slobode, o kojem će više informacija biti u narednom periodu. Unutar zidina Koloseuma, koji se nalazi u gradu Sunca, smještena je biblioteka sa preko 17.000 naslova i primjerkom replike Miroslavljevog evanđelja iz 12. vijeka. Biblioteka Zadružbine knez Miroslav Humski u gradu Sunca obiluje velikim brojem naslova različitih autora, ali za razliku od drugih biblioteka ovdje možete pogledati vjerodostojnu repliku Miroslavljevog evanđelja, najstarijeg sačuvanog srpskog ćiriličnog rukopisa nastalog u drugoj polovini 12. vijeka. Iako relativno skoro osnovana, obiluje velikim brojem naslova, ali kako navode iz biblioteke i nizom svojih izdanja. Zadružbina knez Miroslav Humski je osnovana 2017. godine, a biblioteku smo osnovali 2021. godine, dakle avgusta 2021. godine. Trenutno u biblioteci imamo preko 17.000 naslova. Od tih 17.000 naslova 17 knjiga je našeg izdanja, pošto je zadružbina registrovana kao pravno lice i možemo da djelujemo kao izdavačka kuća. Ti naslovi su obično krenuli kao prikupljanje i objavljivanje arhivske građe srpske kulturne baštine, a nakon toga su počeli da nam se javljaju neki drugi ljudi za izdavaštvo. A najvažnije u našoj biblioteci što ljudi imaju na uvid u gradu Sunca, gdje je smještena biblioteka, jeste reprint, odnosno kopija Miroslavljevog evanđelja iz 12. vijeka. Kopija je urađena u izdavaštvu dosije izdavačke kuće iz Beograda pod vođstvom Veljka Topalovića. Jedno je veoma reprezentativno izdanje koje je prošlo preko 200 štamparskih proba i nakon štampanja posebno se koriči, i to su faksimili Miroslavljevog evanđelja. Zadružbina knez Miroslav Humski bavi se prikupljanjem i objavljivanjem arhivske građe srpske kulturne baštine. Broj preko 40 članova i do sada je objavila niz knjiga, a u pripremi su i novi naslovi. Sve to čitaocima potpuno je besplatno svakim radnim danom. Što se tiče planova za budućnost, izdvajaju pripremu baze podataka radi lakšeg pristupanja naslovima u samoj biblioteci. Pa izdavaštvo se uglavnom finansira od članova zadružbine, onda preko raznih projekata na koje zadružbina konkuriše u Republici Srpskoj i Srbiji. Članova biblioteke trenutno nemamo jer nemamo bazu takvu podataka. Biblioteka je u potpunosti
besplatna na korištenje i dostupna našim građanima za korištenje u bilo koje doba godine. U nekoj budućnosti imamo plan prije svega preuređenja biblioteke, to jest da sortiramo knjige i da osposobimo jednu bazu podataka i da izbacimo na internet da bi ljudi lakše pretraživali šta je moguće da dobijete u našoj biblioteci, da ne morate dolaziti na uvid. Pored toga imamo u planu izdavanje novih naslova. Ono što bih ja volio da naglasim jeste da imamo u pripremi izdanje zakonopravila Svetog Save, savinski prepis, to bi trebalo da izađe naredne godine. Pored toga u izradi je novi zbornik zadužbine knjeza Miroslava Humskog sa treće konferencije, naučne konferencije koja je održana u oktobru ove godine. I baš kao što Hemingway kaže, svim dobrim knjigama je zajedničko to što su događaji toliko stvarni da kada pročitate i posljednju stranicu imate osjećaj da sve to što se desilo u knjizi desilo se i vama i sada vam zauvijek pripada. Rajska ptica iz Trebinja, simbol ovoga grada i muzeja Hercegovine, krije veliku misteriju. Ploče sa reljefom ptica su pronađene u manastiru Zavala na najzapadnijem obodu Popovog polja, a neke i na obližnjem arheološkom nalazištu crkvina, gdje su ostaci dvije crkve, Svetog Petra i Svete Petke. Kamene ploče, odnosno ptice iz Zavale, gotovo su identične onima koje su ukras Miroslavljevog evanđelja. Simbol Trebinja, ali i muzeja Hercegovine, krije veliku misteriju. Reč je o rajskoj ptici. Kamene ploče sa ovim pticama pronađene su u pravoslavnom manastiru Zavala i istoimenom selu, čiji stručnjaci tvrde da su pripadale Rimokatoličkoj crkvi. Međutim, kamene ptice iz Zavale gotovo su identične onima koje su ukras Miroslavljevog evanđelja. Ove parapetne ploče, kao što ste i sami mogli da vidite, prvo su datovane u 12. vijek, međutim kasnije revizionim arheološkim istraživanjima, ipak one su datovane u nešto raniji period, od 9. do 11. vijeka, dakle to je preromanički period. I samim tim dovelo se i do zaključka, dakle, da je ovaj materijal najvjerovatnije pronađen ispod današnjeg manastira Zavala, gdje je, dakle, pronađena današnja crkva, starija crkva, osim što se 13 ovih fragmenata čuva u našem muzeju. Jedan fragment se čak nalazi u prozoru današnjeg manastira Vavedenje. Vjerovatno je iskorišten naknadno u 16. vijeku kada su rađene neke prepravke na samom manastiru. Ptice su rađene ilustracijom crtica i tačaka koje su izuzetno posebne, jer su na potpuno isti način ilustrovane ptice u Miroslavljevom evanđelju. Postoje istoričari i istoričari umjetnosti koji tvrde da je umjetnik, dok je gledao upravo ove ptice, stvarao ilustracije u Miroslavljevom evanđelju. Ove ptice su zaista razne simbolike. Ono što je, koriste se dakle kod nas u toj religijskoj simbolici kao nešto što, da kažemo, što je svjetlo, nešto što je lijepo, ponovno rođenje, možda mogli bismo i slobodno i tako da kažemo. Posebno ova ptica sa tim nimbom okolo glave, ona čak, kažemo, da i simbolizuje besmrtnost. Bukvalno istim načinom su ilustrovane ptice u Miroslavljevom evanđelju. Mi znamo da je taj tekstualni dio Miroslavljevog evanđelja pisan u Bijelom polju, dok vjerovatno, dakle, postoji pretpostavka kod većine istoričara i istoričara umjetnosti da je onaj ko je radio ilustracije u Miroslavljevom evanđelju vjerovatno gledao u ove ptice, tako da je to negdje taj zaključak da je možda baš su to ove naše ptice iz Zavale. U muzeju Hercegovine čuva se i fototipsko izdanje Miroslavljevog evanđelja koje je dostupno svim posetiocima. Zimski period je vrijeme u kome je česta pojava virusnih oboljenja, viroza i gripa. Da bismo izbjegli prehlade i određene zdravstvene komplikacije, neophodno je ojačati imunološki sistem našeg organizma. Na imunitet utičemo mi sami. Značajno je kako se hranimo, koliko vremena provedemo u prirodi i koliko smo posvećeni fizičkim aktivnostima. Pored zdravih životnih navika, bitna je suplementacija. Za ljude koji su, da kažem, zdravi i hrane se raznovrsno, za njih najčešće
neki dodatak vitamina C pri prehladi bude apsolutno dovoljen. Međutim, kod onih koji imaju ozbiljnije probleme ili česte, da kažem, padovi imuniteta, što bi se reklo, narodski, odnosno kada slabi imunokompetencija, u tim situacijama već možemo da dodamo različite multivitaminske pripravke. Sada u ovom periodu bih izdvojila vitamin D kao izuzetno bitan i naglasila bih da u zadnje vrijeme pacijenti koji nam dolaze sa nalazima kada provjeravaju vitamin D masovno u deficitu, tako da on je jako bitan i za imunitet i za kosti, za različite procese u našem organizmu i on bi svakako bio jedan od najbitnijih vitamina koje treba da koristimo u ovom godišnjem periodu. Pored suplemenata postoji prirodni preparati na biljnoj bazi koji jačaju naš imunološki sistem. Izdvojila bih matičnu mliječ kao nešto što je izuzetno značajno i bitno i efikasno. Samo tu bih naglasila da je bitno da se koristi određeni period i da se pije redovno. U pitanju je najčešće liofilizirana matična mliječ. Ovo što mi preporučujemo jeste, znači, to su preparati koji su, da kažem, provjereni i dokazani. Njihova efikasnost je dokazana, tako da smo sigurni u njih kada ih preporučimo. Pacijentima najčešće bi trebalo bar mjesec dana da se koriste kontinuirano, do neka 3 mjeseca kada se pravi određena pauza. Ne treba zanemariti utjecaj adekvatne raznovrsne ishrane sa cjelovitim namirnicama, jer na taj način popravljamo imunološku sliku organizma. Slijedi pregled ostalih aktualnih dešavanja iz naše regije. Hidroelektrane na Trebišnjici proizvele su u ovoj godini 1020 gigavat časova električne energije, što je 7,5% više nego što je predviđeno kumulativnim planom, a u smislu energije to je 70 gigavat časova više u odnosu na plan, izjavio je izvršni direktor za upravljanje sistemom u ovom preduzeću Milan Mitrović. Mitrović je rekao da je izvjesno da će HET do kraja ove sedmice ispuniti plan proizvodnje, koji prema rebalansu elektroenergetskog bilansa iznosi 1029 gigavat časova električne energije. Kada je riječ o očekivanoj proizvodnji do kraja godine, on je naveo da to zavisi od potreba elektroenergetskog sistema, ali i od hidrološke situacije. Mitrović je ocijenio da hidrologija u ovoj kalendarskoj godini nije bila na očekivanom nivou, te je napomenuo da u slivnom području rijeke Trebišnjice palo 1350 litara kiše po metru kvadratnom. On je naveo da je u novembru palo oko 135 litara kiše po metru kvadratnom. Prema njegovim riječima, u ovoj godini registrovano je 83% padavina u odnosu na višegodišnji prosjek, što je nedovoljno. On je dodao da su posljednje padavine djelimično uticale na povećanje kote hidroakumulacije Bileća. Kotu hidroakumulacije Bileća smo oporavili za 4 metra, ali trenutna kota je za oko 6,5 metara ispod planirane za ovaj nivo godine. HET sa hidroakumulacionim zalihama u Bileći ima 95 gigavat časova električne energije, rekao je Mitrović. Centar za socijalni rad u Trebinju ove godine je primio 19 prijava nasilja nad ženama, što je na približno istom nivou kao prošle godine, izjavio je direktor ove ustanove Zoran Anđušić. On je naveo da su prošle godine primili 23 prijave, što je na skoro istom nivou u odnosu na 2022. godinu. Anđušić je rekao da je zadatak stručnih radnika Centra za socijalni rad da što hitnije pruže psihološku podršku žrtvama nasilja. Žrtve se nakon nasilja najčešće nalaze u stanju šoka i neophodno im je psihološko osnaživanje i podrška kako bi nesmetano i bez straha mogle da iznesu sve relevantne činjenice za utvrđivanje počinjenog nasilja, naveo je Anđušić. Nakon obavljenog razgovora sa žrtvom, kaže Anđušić, na osnovu procjene stručnog radnika razgovara se o adekvatnim mjerama dalje zaštite. On je naveo da stručni radnici centra prisustvuju prilikom saslušanja žrtve u policijskoj stanici, pružaju joj psihološku podršku i sl. Anđušić je rekao da Centar za socijalni rad već 3 godine sprovodi projekat u saradnji sa gradskom upravom i UNICEF-om koji se odnosi na uspostavljanje porodičnog savjetovališta. Sinoć je u prepunoj sali Doma kulture u Gacku prikazan dokumentarni film Slavni dani gatačkog sporta autora Miloša Vasiljevića. Cilj mi je bio da se najznačajniji trenuci i događaji koji su obilježili sport u Gacku u proteklih 25 godina nikada ne zaborave i da danas djeca vide da je na gradski stadion nekada dolazilo i preko 2000 ljudi, a da je ispred sportske dvorane ostajalo više ljubitelja košarke nego što je moglo stati u njenu unutrašnjost, kaže Miloš. Ljubitelji sporta sinoć su se prisjetili i najvećih odbojkaških uspjeha, kao i najljepših trenutaka u Gacku kada je u pitanju kickboks.
Ideja o nastanku filma nastala je prije 7 godina, a njena aktivna realizacija počela je prije godinu dana. Sinjošnjoj premijeri, pored brojnih sportskih radnika, djece koja su trenutno aktivna u sportu nostalgičara za vremenom kada nas je u Gacku bilo mnogo više, prisustvovao i proslavljeni odbojkaš Saša Starović. Na kraju vijesti i prognoza meteorologa. Tokom dana sunčano i prijatno toplo, popodne postepeno na oblačenje od zapada. Uveče i u narednoj noći oblačno, a na sjeveru i zapadu slaba kiša. Vjetar slab do umjeren, jugozapadni ili promjenjiv. Maksimalna temperatura vazduha od 10 do 16, u višim predjelima i mjestima sa maglom od 5 stepeni. Sutra umjereno do potpuno oblačno i svježije sa slabom kišom ponegdje. Na jugu promjenjivo oblačno u sunčane periode i toplije. Uveče i naredne noći novo na oblačenje na jugu i zapadu koje donosi kišu u ove predjele. Minimalna temperatura vazduha od 3 do 8 u višim predjelima od minus 1. Maksimalna temperatura vazduha od 7 do 12, na jugu do 15, u višim predjelima od 4 stepena Celzijusova. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u vijestima danas. Ostanite i dalje na programu Herceg televizije. Do gledanja.